Zategnuti odnosi između Volodimira Zelenskog i zemalja Zapada mogu dovesti do progona zapadnih agenata u ukrajinskoj politici, piše ukrajinsko izdanje Strana. Kako je za izdanje rekao politikolog Ruslan Bortnik, Zelenski je počeo češće da ulazi u sukobe sa zapadnim ambasadorima i direktnim mentorima Kijeva na terenu. Čišćenje političkog prostora od agenata uticaja Zapada biće logičan nastavak ovog kursa, dodaje on. Te osobe i strukture koje predstavljaju interese kolektivnog Zapada u Ukrajini mogu se naći pod udarom pravosudnih organa, smatra Bortnik. Prema njegovim rečima, zapadne agente uticaja ne očekuju samo smene, već i krivično gonjenje od strane kijevskog režima. Izvor je političkih krugova. Za izdanje naveo da se odnosi između Volodimira Zelenskog i Sjedinjenih Država neprestano pogoršavaju. Zelenski sve više prelazi u kategoriju neugodnih saveznika za Vašington. Element nepoverenja će se pojačavati i uticati na mnoge sfere, uključujući i vojnu saradnju, upozorio je. Ranije je Washington Post, pozivajući se na diplomate i zvaničnike u Kijevu, izvestio da je Zelenski smenio nekoliko visokih ukrajinskih zvaničnika koji su bili najbliže američkoj administraciji.